rođen živ pukovnik Avdo Palić, komandant 285. Žepske brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tada ga je u logoru Vanekov mlin u Bijeljini vidio Abdurahman Malkić, bivši načelnik opštine Srebrenica i nekadašnji logoraš iz Batkovića. Negdje najveće u prostoriji zatvora uveden je čovjek. To smo čuli. U tom momentu nismo znali ko je doveden. Uveden je u čeliju do mene. Mi smo inumerisali čelije 1, 2 i 3. Tako. Da li su one bile takve kod njih, ne znamo. Uveden je, prenoćio je noć, nismo znali. Tek sutradan ujutru, na osnovu ispitivanja stražara, čuo sam da on pita za njegovo ime. Čuo sam da on odgovara da je Avdo Palić. U prvom momentu stražar nije mogao da identifikuje prezime, pa mu je postavio dodatno pitanje i govorio mu je li Palić, Zalić, Valić, nešto. Čuo sam kad više puta gospodin Palić govori da je P Palić iz Žepe. U potvrdi o izuzetim zatvorenicima piše da je Avdo Palića 5. septembra 1995. u 1 sat iza ponoći od stražara Veselina Marjanovića iz Vanekovog mlina preuzeo Dragomir Pećanac, bezbjednjak u štabu generala Ratka Mladića. Pećanac je zajedno sa svojim vozačem Željkom Mijatovićem pukovnika Palića iz Bijeljine dovezao do Han Pjeska. Bila je to sudbina svih Bošnjaka, Bijeljine i Janje, da po cijelu noć, mjesecima i godinama drhte i čekaju da čuju korake i psovke, da vide lica na kojima nema milosti i koja ih vode u neizvjesnost ili smrt, a onda vrisci, prijetnje, batine, trpanje u vozila, odvajanje muškaraca i žena. Došao sam ovdje, uplakana lica, istjerao me Vojkan, sad sam izbjeglica. Riječi su pjesme koju je napisao jedan od desetine hiljada Bošnjaka Semberije, koje je opljačkao i protjerao major Vojkan Đurković, povjerenik Željko.